Visoko pozicionirani članovi SDA Amir Zukić, Asim Sarajlić i Mirsad Kukić našli su se na optuženičkim klupama u glavnom pretresu u predmetu Bosna. Uz još pet osoba na teret im se stavlja nekoliko krivičnih djela udruženja radi počinjenja krivičnog djela, primanje nagrade, zloupotreba položaja, nošenje oružja i municije. Tužilaštvo je izvelo svjedoke, tehničkog direktora elektrodistribucije Zenica Ahmeda Mutavčića i šeficu službe za kadrovske poslove Smaragdu Imamović, koji su pripremali i potpisali zapošljavanje Ismeta Keserovića. Pogledajte na koji način i kojim linijama je Keserović zaposlen. Izvršni direktor elektrodistribucije Zenica Edisej Sirotanović odlazi na godišnji odmor od 26. juna do 15. jula 2016. godine. Ovlasti je prebacio na tehničkog direktora Ahmeda Mutavčića, prvog svjedoka današnjeg pretresa. U tom periodu sada već bivši izvršni direktor elektroprivrede BiH Esed Džananović traži od Mutavčića da zaposli Ismeta Keserovića na mjesto elektromontera u Travniku. Mutavčić se konsultira sa svojim nadređenim Sirotanovićem, koji je protiv ovog zapošljavanja, no uskoro mijenja odluku zbog navodnog utjecaja s vrha. Primanje novih uposlenika vrši se na tri načina, putem zavoda i oglasa, a zapošljava se i osoba koja je poznati kandidat, kazali su svjedoci. Keserović dostavlja nepotpunu dokumentaciju, a od ranije nije poznat kandidat, odnosno ne ispunjava nijedan zakonski uvjet za zaposlenje. Bez radnog iskustva, ali uz dokaz pripadnosti stranci, prijavu za posao dostavlja mimo protokola. Na ovu neregularnost direktora Mutavčića upozorila je i Smaragda Imamović, rukovodilac službe za kadrovske poslove elektrodistribucije Zenica, inače drugi svjedok tužilaštva. Rečeno joj je navodno da ništa ne pita, nego da postupa prema naredbi. Urađen je i dopis i prijedlog odluke o davanju saglasnosti. Taj prijedlog parafira tehnički direktor u tom trenutku u odsustvu izvršnog direktora Ahmed Mutavčić. Nakon što je završena procedura, Džananović je od Mutavčića tražio da mu proslijedi fotografiju dokumenta kojim se Keserović zapošljava. Mutavčića je, rečeno i u sudnici, Džananović instruirao da postupi nezakonito. Ovo je ukratko bio presjek glavnog pretresa u predmetu Bosna, a na optuženičkim klupama između ostalih našli su se članovi samog vrha SDA, Amir Zukić, Asim Sarajlić i Mirsad Kukić. Svjedoci tužilaštva Ahmed Mutavčić i Smaragda Imamović dobili su imunitet. Smatram da je danas odbrana dovela u pitanje sam način dobivanja takvih imuniteta, a što je kasnije otvorilo pitanje kredibiliteta tih svjedoka da svjedoče u korist tužilaštva, odnosno protiv ljudi koji su u ovom predmetu optuženi. Sami ste bili svjedoci njihove kontradiktornosti u iskazima, a to smatram sve iz razloga jer istraga nije na regularan, odnosno zakonit način provedena. Nakon 4,5 sata glavnog pretresa suđenje je prekinuto zbog zdravstvenog stanja optuženog Mirsada Kukića. Suđenje će biti nastavljeno, prema riječima sutkinje Tanje Curović, za 2 ili 3 sedmice.